Meč sa Kabelom pobedao 2:1, ali sumnje da je meč namešten označili su prekretnicu i to u negativnom smislu za fudbalski klub Smederevo. Od tada ređaju se porazi, a osim organizacione postoji i igračka, ali i rezultatska kriza i ona je juče potvrđena novim porazom na svom terenu u šumadijskom derbiju od Radničkog iz Kragujevca od 1:0. Jedini gol gosti su postigli u 52. minutu, ali su, mora se priznati, tokom čitavog meča ipak bili bolji rival i zasluženo pobedili. U ostalim mečevima 20. kola prve lige u fudbalu igrali su još Bačka Metalac 3:1, Dinamo u Vranju Sinđić 4:1, Kabel Zlatibor 0:0, Radnički iz Pirota OFK Žarkovo 2:3, Zemun Trail 2:1, Novi Pazar Kolubara 0:0 i Grafičar Budućnost 2:0. Na tabeli prvi je Grafičar sa 35 bodova koliko ima i drugoplasirani Zlatibor, Metalac je sakupio 33 boda. Posle oduzimanja 10 bodova Kabel je pao na 10. mesto, a Smederevci sa 15 bodova sada su pretposlednji sa samo 15 osvojenih bodova. U narednom kolu Smederevce očekuje teško gostovanje. Njihov protivnik biće vodeći tim Grafičara, sjajna ekipa koja će ih ugostiti u Beogradu u subotu u 13 časova.